Javno vodoprivredno preduzeće Beograd vode nastavlja sa poslom čišćenja deonica vodotokova u opštini Mladenovac. Trenutno se obavljaju radovi na seči drveća, okolnog rastinja, vađenju panjeva i mulja, odnosno proširenju korita, čime se omogućava normalan protok vode i zaštita od plavljenja. To su vodotokovi drugog reda, to je čišćenje na Bataševačkom potoku, negde u dužini oko 1000 metara, to je sređivanje Klaničkog kanala, negde oko 900 metara i veliki potez na Kokorinu, gde čistimo negde 1500 metara Kokorina i deo reke Smrdan, gde taj potez praktično sa svim ovim potezima završavamo štićenje, odnosno odbranu grada Mladenovca, naseljenog područja od bilo kakvih poplava. Na reci Seravi biće urađen potez u dužini od 300 metara. Praktično mi imamo 27 kritičnih tačaka na teritoriji opštine Mladenovac. Njima će se pristupiti u ovoj godini. Najviše će tu biti zastupljena seoske mesne zajednice, odnosno potoci koji pokrivaju delove gde se plavi poljoprivredno zemljište. Prioritet nam je bio grad i zbog toga su ovi potezi ušli u plan. Poslednji put ova korita čišćena su pre više od 8 godina. Javno vodoprivredno preduzeće Beograd vode nastavit će sa ovim poslom i u narednom periodu.